pored saradnje u oblasti odbrane i šanse koje smo iskoristili već vezano za vojno-ekonomsku saradnju, ubeđeni smo da će Irak u toku rekonstrukcije i obnove koje mu sledi angažovati srpske preduzeće ukoliko se na adekvatan način pojavimo na tom tržištu. Razgovarali smo sa premijerom Malikijem o angažovanju naše građevinske operative koja je i ranije radila na izgradnji infrastrukture kako vojne, tako i civilne. Razgovarali smo o mogućnosti izvoza ne samo naše opreme, već i privrednih proizvoda i obnovi elektrodistributivne mreže. Mislim da ukoliko na adekvatan način vlada i ministarstva reaguju, ubeđen sam da će biti posla za veliki broj građevinskih kompanija, pre svega iz Srbije, i činimo maksimalne napore zaista da otvorimo to tržište, imajući u vidu da će Irak u narednim godinama uložiti oko 70 milijardi dolara u svoju obnovu.